U nastavku o reakcijama, zahtjev za reviziju presude Bosne i Hercegovine protiv Srbije rezultat je paralelizma i van institucionalnog djelovanja. Radi se o rušenju legalnih institucija Bosne i Hercegovine, poručuje to predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Kaže da je ovo najveći udar na Daytona, za sve okrivio SDA. Najavio je da će se obratiti članicama PIK-a, Međunarodnom sudu pravde, a da će stranke iz Republike Srpske u državnim institucijama uskoro odlučiti kako dalje djelovati. Mladen Ivanić je stava da se ovdje radi o vaninstitucionalnom djelovanju. Kaže, ni jedna institucija nije razgovarala o reviziji presude. SDA napravila paralelne strukture. Način na koji je donesena odluka pokazuje da postoje paralelne strukture. Narednih dana ćete imati još nekoliko primjera da vidite paralelizam u funkcionisanju Bosne i Hercegovine i to je najveći udar poslije Dejtonskog sporazuma na Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu. Pojasnio je i zašto on nije sazvao sjednicu predsjedništva na ovu temu. Sjednica predsjedništva bila bi jedinu posljedicu bi imala legalizaciju ponašanja ove grupe ljudi, jer bilo kakvo uvjerenje da bi oni odustali od revizije je naivno, površno i pogrešno. Kaže da sada treba imati hladnu glavu, ali da ovo ne može proći bez reakcija. Narodna skupština Republike Srpske treba održati vanrednu sjednicu na ovu temu. Hladna glava, zato što ovakvim uslovima može doći do daljeg zaoštravanja kriza, pa i sukoba, što nam ne treba. Ovo je namjerno proizvođenje krize, naglasio je Ivanić. Najavio je i da će poslati pismo članicama PIK-a, u kojem će ih upozoriti da je ovo najveći izazov sa kojim je Dayton do sada suočen. Stranke koje čine većinu u državnim institucijama uskoro će donijeti odluku kako će se postaviti. Moj stav je da oni treba da ostanu na čelu institucija i da obavljaju dnevne poslove, ali zbog van institucionalnog djelovanja SDA nema uslova za, po meni, održavanje sjednica. Uvjeren je da je to način na koji se mogu odbraniti Dayton i Bosna i Hercegovina, te da se ne radi o bojkotu. Najavio je i da će poslati pismo Sudu pravde, u kojem će naglasiti kako odluka o reviziji nije odluka Bosne i Hercegovine, nego neformalne grupe osoba. Ovo sa žrtvama nema nikakve veze. Ovo je prije svega želja da se nameće vlastita koncepcija Bosne i Hercegovine sa uvjerenjem da će međunarodne institucije, međunarodna zajednica to proguptati. Jasno je da je politika SDA trajno, kontinuirano provođenje i proizvođenje krize u Bosni i Hercegovini. Ivanić misli da lideri Bošnjaka prvi put nemaju podršku međunarodne zajednice. Sam zahtjev za reviziju nema nikakve šanse da bude uzet u razmatranje, zaključio je Ivanić.